Intenzivan kurs za trudnice obuhvata 8 radionica od po 2 sata sa pauzom, a na svakom susretu u trudnicama će predavanje i vežbe držati stručnjaci iz različitih oblasti. Škola za trudnice u martu počinje 21. marta u 10 časova, sastoji se iz niza radionica, a svaki mjesec održava ponovo kurs za svaku grupu trudnice. Znači 21. od 10 je prva radionica i trudnice će u okviru naše škole imati priliku da slušaju predavanje od strane psihologa, babice, pedijatrijske sestre, fizioterapeuta, bit će predavanje vezano za pravilnu ishranu beba u prvoj godini, koje se održava 29. marta u 11 časova. Sve trudnice moći će da posete predavanja kao što su predavanje o važnosti matičnih ćelija, kako sarađivati sa babicom na porođaju i pravilna ishrana za bebe u prvoj godini. Ono što je novina jeste da od sada imamo i besplatnu jogu za trudnice uz voucher koji možete da nabavite u nekim ordinacijama i laboratorijama. Više informacije o tome biće na Beba Startup Centar sajtu, ali ono što je novo jeste da će trudnice iz Novog Sada biti u prilici od sada i besplatno da vežbaju i da se na taj način kroz jogu pripremaju za porođaj. Mihnjak savjetuje trudnicama da se pre svega dobro edukuju i pripreme i dodaje da posle porođaja sve mame i bebe mogu da nastave sa edukacijom o tome kako brinuti o bebi tokom prve godine života.